Danas mi je čast što sam ovde i što uručujemo humanitarnu donaciju ispred svih zaposlenih kompanije Balkan Bev. Dobra saradnja sa lokalnom zajednicom u kojoj poslujemo nalazi se visoko na listi prioriteta naše kompanije i u skladu sa tim realizujemo projekte za dobrobit lokalne zajednice i njenih stanovnika. Ova humanitarna akcija realizovana je zahvaljujući svim zaposlenim u Balkan Betu koji su donirali školski pribor za decu bez roditeljskog staranja i socijalno ugrožene. U akciji su učestvovali svi naši zaposleni, a donaciju ćemo pored Pirota uručiti u Rumi i u Beogradu. Ponosan sam što radim u ovoj kompaniji gde su svi zaposleni gde imaju izražen osjećaj za filantropiju i za humanost. Ovo je prva akcija ovog tipa, sigurno ne i poslednja. I ostalo samo da se zahvalim lokalnoj samoupravi i Centru za socijalni rad zbog nesebične pomoći u realizaciji akcije.